Reč ima Dragana Miljanić. Zahvaljujem predsedniče. Poštovani građani Srbije, dame i gospodo narodni poslanici, Ministarstva prosvete i Republičkog zavoda za statistiku, tražim objašnjenje. Zašto u zvaničnim izveštajima o upisu studenata u Republici Srbiji nema podataka za Univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici? Postavljamo pitanje, kako je moguće da zavod ne raspolaže podacima o upisu na univerzitet koji se i formalno i faktički nalazi u obrazovnom sistemu Republike Srbije? Po kom osnovu se sa spiska kontinuirano izostavlja univerzitet sa teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohija? Želim da vas podsjetim da je Srpski univerzitet u Prištini sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici međunarodno akreditovan i zvanično priznat od svih zemalja sveta, osim od samoproglašenih vlasti u Prištini. Mi smo danas došli u paradoksalnu situaciju da se u ovoj Narodnoj skupštini usvajaju zakoni o priznanju diploma koje izdaju samoproglašene kosovske institucije, dok se o diplomama i studentima univerziteta u Prištini sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici ne vodi nikakva zvanična evidencija. Zato tražim od Vlade Republike Srbije kao osnivača ovog univerziteta da objasni da li država ima nameru da ovaj univerzitet, koji ima nemerljiv značaj za Srbe na Kosovu i Metohiji, trajno ostane u sistemu Republike Srbije ili postoje planovi da se on izdvoji iz pravnog i obrazovnog sistema naše države. Zahvaljujem. Tražim pravdu za sve ubijene Srbe u Hrvatskoj i u Bosni i na Kosovu i na čitavoj teritoriji Republike Srbije i bivše Savezne Republike Jugoslavije. Tražimo odgovornost Vlade Republike Srbije zbog toga što se Univerzitet u Prištini ne nalazi na spisku državnih fakulteta u izveštaju Republičkog zavoda za statistiku uz obrazloženje da se podaci ne evidentiraju od 1999. godine. Da li je moguće da ste sami izbacili Univerzitet u Prištini, zbog čega i šta ćete preduzeti da ovu grešku ispravite? Skandalozna odluka vlade Srbije da EPS praktično prepusti na upravljanje Norvežanima prošle nedelje je dobila svoj epilog. Nedavna izjava ambasadora Norveške potvrdila je upravo ono na što je Srpska stranka zavetnici upozoravala kada je kritikovala odluku vlasti da izvrši transformaciju EPS-a u akcionarsko društvo. Iako mu to ni po jednoj osnovi nije u opisu posla, ambasador Norveške već se ponaša kao likvidacioni upravnik naše državne kompanije. Dao je sebi za pravo ne samo da najavljuje dalju strategiju razvoja EPS-a, već i da licitira hoće li biti otpuštanja zaposlenih. Ne treba da govorimo koliko je EPS značajan za srpsku privredu, ali i za energetsku i nacionalnu bezbednost. Podsećam da je ministarka Đedović sama priznala u ovom domu da, citiram, nećemo u toj meri da privatizujemo EPS. Zato bih da je uputim pitanje. U kojoj je meri predat srpski energetski sistem kada se o njegovoj budućnosti izjašnjava ambasador jedne strane države? Postavljam pitanje resornom ministarstvu. Ko je ovlastio norveškog ambasadora da to čini? I ko je vas, gospođo Đedović, ovlastio da srpske resurse prepuštate u ruke stranaca? Koristim takođe priliku da vas pitam da li su tačni navodi da je u konsultantskoj firmi koju ste angažovali kao eksperte da spase EPS od vaših velikih stručnjaka zaposlena i visoko pozicionirana supruga Albina Kurtija. Takav vaš odnos prema državi i njenim strateškim pitanjima doveo nas i do toga da se zapitamo da li je, pored ostalih mentorskih funkcija, američki ambasador Christopher Hill postao i nezvanični glavni menadžer Telekoma Srbije. Na proslavi Dana nezavisnosti američki ambasador je, pored predstavnika vlasti i proevropske opozicije, ugostio i brojne direktore javnih preduzeća. Zatražio je od direktora Telekoma da to preduzeće kupi određene američke proizvode, odnosno telekomunikacionu opremu. Postavlja se pitanje koje proizvode, po kojoj ceni i sa kojim ciljem i po kom osnovu je sebi dao pravo američki ambasador da sugeriše srpskom državnom operateru od koga i kako će da nabavlja opremu.
Tražimo od vlade Srbije i ministarstva informisanja i telekomunikacija da odgovori da li je došlo do nekog novog tutorstva koje je Hilu omogućilo da zadire u strateška srpska pitanja, onako kako to već čini norveški ambasador kad govori o sudbini EPS-a. I srednje škole za svu decu na teritoriji Republike Srbije i odluku o isplati finansijskog dodatka roditeljima 1. septembra u iznosu od 20.000 dinara za svakog školarca. Udžbenici su besplatni u Beogradu, donesite odluku da budu besplatni na teritoriji cele Srbije. Zahtevam od vlade Republike Srbije da poništi odluku o predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju izgradnje od 4.5.2023. godine i da isti bude povučen iz skupštinske procedure usvajanja zbog neustavne odredbe koja omogućava besplatnu konverziju građevinskog zemljišta iz javne u privatnu svojinu. Pozivam predsednika i vladu Republike Srbije da zajedno sa nadležnim ministarstvima odustanu od rušenja starog Savskog mosta i prihvate ili predlog Srpskog pokreta Dveri da ovaj most pretvori u zonu za pešake i bicikliste ili da prihvate predlog ruskih arhitekata koji predlažu da se stari Savski most pretvori u memorialni kompleks, kao i da u neposrednoj blizini izgrade novi, ali preko potreban most preko Save. Da li je tačno da su angažovane 4 ekipe hitne pomoći za rad na Adi Ciganliji u okviru ugovora koji je potpisan na iznos od 4 miliona dinara bez PDV-a za 75 dana rada? Da li je za toliko smanjen broj ekipa koje su potrebne za obezbeđivanje hitne medicinske pomoći građanima Beograda? Zaposleni koji su angažovani u ovim ekipama plaćeni su iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, a da se novac od ugovora troši bez znanja nadležnog ministarstva. Tražimo da budžetska inspekcija i druge državne institucije provere finansijsko i organizaciono poslovanje Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Tražimo i ne sporimo angažovanje ekipa za rad na terenu, posebno na Adi Ciganliji i na drugim mestima, ali to nikako ne sme biti od broja neophodnih ekipa za građane Beograda. Meštani i članovi bivšeg saveta mesne zajednice u Osipaonici, opština Smederevo, tražili su od gradske uprave u Smederevu da na određenom mestu postave čuvara i kontejner koji će voditi računa o deponiji dugoj preko 5 km duž puta Osipaonica-Mihajlovac, koja je na trasi vodoizvorišta za ovo mesto. Preko puta ove deponije je najplodnije poljoprivredno zemljište. To iz gradske uprave Smederevo nisu dozvolili i sada se naselje i cela okolina suočava sa totalnim ekocidom. Smeće se izbacuje svuda, na deponiji se pale ukradeni kablovi, policija ne reaguje, ne sprečava, ne zaustavlja krađe, paljenje kablova i šverc bakra. Zagađenje koje nastaje paljenjem kablova, plastike, otpad od uginulih životinja predstavlja pakao za sve građane ovog mesta. Pozivam Ministarstvo za zaštitu životne sredine, sve inspekcije, opštinu Smederevo, MUP Republike Srbije da reaguju i zaustave trovanje ovih građana kao da i da utvrde odgovornost za propuste u radu i urede ovu deponiju u dogovoru sa građanima. Građani Beogradske opštine Barajevo pitaju nadležne koliko koštaju dve noći čistog vazduha kako bi bar dve noći mogli da otvore prozore i da udišu čist vazduh. Naime, u ovoj opštini dozvolili ste fabriku za skladištenje i preradu opasnog i neopasnog otpada Unirisk, koja radi bez ikakve kontrole i truje građane Barajeva i okoline. Zahtevamo da nadležne institucije izvrše detaljnu kontrolu rada ove fabrike za preradu opasnog otpada i nalože mere da se spreči dalje trovanje građana. Da li je tačno da je u užem izboru za izbor samostalnog prosvetnog savjetnika u školskoj upravi u Kragujevcu predsjednik opštine Batočina, lider Srpske napredne stranke u Batočini Zdravko Mladenović, koji je poznat po vređanju novinara i pokušajima izbacivanja novinara sa sednice opštine Batočina? Evo da završim. Da li ćete dozvoliti da ovakva osoba radi kao samostalni prosvetni savjetnik? Šta ćete preduzeti da zaustavite ovu nezakonitost? Hvala vam, predsjedniče. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti.
Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.